Sudija Sena Uzunović je na današnjem ročištu na suđenju Dodiku i Lukiću pred sudom BiH odbila prijedlog odbrane za saslušanje Kristijana Šmita, predsjednika Narodne skupštine Nenada Stevandića i Majkla Gestingera. Ovim je dokazano da se protiv predsjednika Srpske vodi montirani politički proces, istakao je advokat Goran Bubić. Sudija je odbila da se Kristijan Šmit pojavi kao svjedok, pozivajući se na pismo Ministarstva inostranih poslova u Savjetu ministara, koje nije tražio ni sud ni tužilaštvo BiH, rekao je Bubić na konferenciji za novinare u Istočnom Sarajevo. A to pismo je poslužilo kao obrazloženje navodnog imuniteta Kristijana Šmita. To je apsolutno neprihvatljivo i to je jedan korpus delikti da se ne samo izvršna vlast, već da ima jedna pozadina ovog procesa koja, što je sve skupa, apsolutno neprihvatljivo. Sutkinja je priznala da je dobila dokumente vezane za imunitet Kristijana Šmita van sudskog procesa, niti od tužilaštva, niti od obrane nije dobila, i da je taj dokument upotrijebila u svom formalnom sudskom rješenju. Dakle, mi smo danas saznali da pored tužilaštva, koje učestvuje u sudskom postupku kao aktivna stranka i optužuje predsjednika Dodika, imamo i OHR i imamo Ministarstvo spoljnih poslova kao pomagače. Dakle, pomoćna tužilaštva. U svemu tome su oni mnogo manje krivi od sudije koja je dopustila da se to desi. Notarska komora Federacije BiH trebalo bi da reaguje i podnese disciplinsku prijavu protiv notara koji je ovjerio dokument na engleskom jeziku, tvrdi advokat Miloša Lukića Miljkan Pucar. Zakon o notarima u članu 93 stav 1 vrlo jasno kaže, to se ne smije raditi. To je gruba povreda notarske službe. Prema tome, nadamo se da će poslije današnjeg dana notarska komora podnijeti disciplinsku prijavu ako već tužilaštvo Bosne i Hercegovine ne bude reagovalo. Ono što mene zabrinjava jeste ta snishodljivost i ta potreba, dakle, da urušite domaće institucije, domaći pravosudni sistem, pa i svaki drugi, da kažem, zakonodavni sistem ili slijed stvari, samo zato da biste vi ispoštovali nekoga koji je sam sebi izmislio autoritet, ili mu taj autoritet navodno dala grupa zemalja, koja veze nema opet ni sa mirovnim sporazumom, sa Dejtonskim sporazumom, ni sa čim što jeste zapravo međunarodno pravo. Moram reći da sam duboko razočarana u ime građana, dakle, dva entiteta i vrlo zabrinuta. Šta bi se desilo u svijetu da je nacistička Njemačka pobjedila u Drugom svjetskom ratu? Vjerujem da je neko pao u komu 1944. godine i danas se probudio ovdje kod nas i da vidi da ovim prostorom upravlja jedan Njemac, da su Srbi krivi za genocid, da bi povjerovao stvarno da se tako nešto desilo. Ovo što se desilo danas je dokaz da su sud i tužilaštvo van ustavne institucije formirane voljom stranaca i da oni tu volju brane, rekao je predsjednik Dodik. Imajući u vidu činjenicu da evo imamo u javnosti mnogo prisutnu priču o kafere vezano za narkokartele i da je čelnik tog ministarstva uključen u to da i potrebu da to razjasni, i sada jedino što možete zaključiti da se radi o tome da on štiti Šmita, Šmit će njega štititi, znate. Kriminal tog opsega ide dotle da se sada definitivno zna da je taj narkokartel uticao na Centralnu izbornu komisiju i to se može da vidi iz dokumenata presretnuti od strane autoriteta, neki koji su kroz KAI aplikacije to dostavili raznim zemljama. Sada se zna da je to tako urađeno. I zato je i Šmit zabranio da se dodiruju ovi članovi Centralne izborne komisije, jer štiti taj kriminal koji je tamo, a žele da osude mene i Lukića zato što njega ne poštujemo. Prihvaćeni su prijedlozi Dodikove odbrane za saslušanje predsjednika Vijeća naroda Republike Srpske Srebrenke Golić i generalnog sekretara predsjednika Republike Srpske Jelene Pajić-Baštinac, te određeni materijalni dokazi. Prihvaćeni i prijedlog odbrane Lukića za saslušanje Dalibora Panića i Gorana Bosančića. Narodno ročište zakazano je za 19. jun.